Uzalo se vojnici o pretaku u blizini njihovoj, ne mogoše ih videti, te se najzad bez njih vratiše doma. Suzrcanje. Da suzrcavam stvorenje sveta i to kako četvrtog dana stvori Bog videla velika i mala, i kako stvori sunce da svetli danju i mesec i zvezde da svetle noću. Beseda o širini i dužini i dubini i visini. Evo voda vere i ljubavi, evo darova carski koje donosi car Hristos kad se useli u srce čovekovo. Razumevanje tajni spasonosti, razumevanje svega onoga što je za život čovekov važno. No to razumevanje nije lično, ni izuzetno, nije samolično i originalno, nego se ono poklapa sa razumevanjem svih svetih. Jer ko su sveti, ako ne bogataši u veri i ljubavi? Njima se darova razumevanje tajni Božjih zbog njihove vere i ljubavi. Probaj dakle tvoje razumevanje na njihovom razumevanju, pa ako vidiš razliku, znaj da si ti u nepravu. Ako li se tvoje razumevanje poklapa sa njihovim, znači dostigao si njihovu meru vere i ljubavi i znači Hristos se uselio u srce tvoje. Tada ćeš razumeti šta je širina ljubavi Božije, koja mu obuhvata i plan spasenja, i Jevreje, i neznobožce, i šta je dužina promisla Božije, kojom od pravremena spremaše plan spasenja, pa redom kroz zakon i proroke i čudesa mnoga. I šta je dubina smirenja Hristova, zbog koga se i u ad spusti lično, da spase duše pravednika. I šta je visina slave Hristove, koju kao čovek primi posle svršetka svoga spasonosnog dela na zemlji. Kao krst Hristov, tako stoji i širina i dužina, i dubina i visina, sve obuhvatajući, sve objašnjavajući, sve prizivajući, sve milujući, sve uzvisujući. O Gospode Isuse, blagi Gospode naš, pomiluj nas i spasi. Tebi slava i hvala, dale kama. Yeah.
Preko dobnoju i u meni.
Hvala.